Javno preduzeće Ingas Indija menja sve merne uređaje u domaćinstvima do 2020. U opštini Ruma raspisan konkurs za javne radove. U okolini Šida zaplenjen duvan. Sindikati traže povećanje minimalca, umesto 121, radni čas bi vredeo 140 dinara. Kancelarija za mlade opštine Inđija u novom prostoru. Košarkaši Megalexa osvojili kup Radivoja Koraća. U utorak umereno, oblačno i toplo, temperatura do 18 stepeni Celzijusa. Na poslednjem sastanku analize funkcionisanja sistema 48 u Inđiji prilikom izveštaja lokalnog distributera prirodnog gasa, navedeno je da su radnici javnog preduzeća Ingas evidentirali krađu prirodnog gasa u jednom domaćinstvu u Čortanovcima. Osim toga, nadležni iz Ingasa su izvestili prisutne o instalaciji mernih uređaja sa temperaturnim korektorom u svim domaćinstvima u opštini. Dobra vest za sve meštane opštine Inđija koji dovode u sumnju rad lokalnog distributera prirodnog gasa. Uskoro bi mogli da dobiju instrumente za merenje potrošnje koji bi u sebi imali ugrađen temperaturni korektor. Obaveza preduzeća je da do 2020. sva domaćinstva dobiju ove uređaje. U skladu sa važećom zakonskom regulativom, znači naš rok je da do 2020. godine kao distributer kod svih potrošača gasa imamo merne uređaje sa temperaturnim korektorom. Mi smo u skladu sa tom zakonskom regulativom i dostavili neki naš plan do 2020. Agenciji za energetiku i nadamo se da ćemo zaista do tog roka i uspeti da kod svih potrošača upravo obnovimo te merače, sada se više i ne ugrađuju bez temperaturnog korektora. Javno preduzeće Ingas je ušlo u ovaj proces, a ekipe su već počele da obilaze teren. Radovi će se intenzivirati kada budu završeni tender i javne nabavke uređaja, a koji nisu okončani u toku prethodne 2015. godine. Ono što je svakako bio problem sa kojim smo se susreli prošle godine, to je postupak javne nabavke, znači imali smo jednu žalbu ponuđača i u toku prošle godine nismo uspeli da okončamo postupak nabavke, tako da ćemo se truditi ove godine, naravno koliko finansijska sredstva budu dozvoljavala, da tokom ove godine nadoknadimo deo mernih uređaja koje nismo uspeli nabaviti prošle godine. Nezaposleni u opštini Ruma će imati priliku da u narednom periodu nađu angažman u okviru javnih radova. U saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje raspisan je konkurs koji traje do 25. februara. Opština Ruma i Nacionalna služba za zapošljavanje raspisali su javni konkurs za organizovanje sprovođenja javnih radova u 2016. godini. Javni radovi su mera aktivne politike zapošljavanja koju organizuje opština Ruma u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a u skladu sa lokalnim akcionim planom zapošljavanja za 2016. godinu u cilju radnog angažovanja teže zapošljivih nezaposlenih lica i nezaposlenih u stanju socijalne potrebe, očuvanja i unapređenja radnih sposobnosti nezaposlenih, kao i radi ostvarivanja određenog društvenog interesa. Kroz provođenje javnog rada radno se angažuju nezaposlena lica sa evidencije nacionalne službe. Prioritet prilikom angažovanja na javnom radu imaće lica utvrđena kao višak zaposlenih, nekvalifikovana i niskokvalifikovana lica i dugoročno nezaposleni. Maksimalna dužina trajanja javnog rada je 3 meseca u skladu sa raspoloživim finansijskim sredstvima. Javni konkurs je otvoren 7 dana od dana objavljivanja na oglasnim tablama opštine Ruma i Nacionalne službe za zapošljavanje, odnosno na internet stranici www.ruma.rs/nsz. Poslednji rok za prijem prijava za učešće na javnom konkursu je 25. februar 2016. godine. Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova raspisao je konkurse za programe akcionog plana zapošljavanja u 2016. godini na području autonomne pokrajine Vojvodine. Konkursi i pozivi namenjeni su za finansiranje sprovođenja javnih radova, za realizaciju programa stručne prakse, za dodelu subvencija nezaposlenim licima za samozapošljavanje i za dodelu subvencija poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih lica.
Sve informacije mogu se dobiti u sekretarijatu ili u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Inđiji. Prilikom pretresa privatne kuće u okolini Šida, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su zaplenili 62 kg rezanog duvana, digitalnu vagu i 1600 komada filtera za duvan. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, nedozvoljena proizvodnja i nedozvoljen promet akciznim proizvodima, protiv vlasnika kuće bit će podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. A ovo nije jedina vest iz Ministarstva unutrašnjih poslova, jer su pripadnici policije u Novoj Pazovi po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 36-godišnjeg V.J. zbog sumnje da je u porodičnoj kući udario nevenčanu suprugu i naneo joj telesne povrede. Osumnjičeni je u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za nasilje u porodici saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, nakon čega mu je određen pritvor od 30 dana. Savez samostalnih sindikata uputio je Socijalno-ekonomskom savetu inicijativu za povećanje visine minimalne cene rada sa 121 na 140 dinara po radnom času, čime bi minimalna mesečna zarada iznosila 24.360 dinara. Minimalna cena rada u Srbiji nije menjana pune tri godine i sindikati smatraju da postoje opravdani i konkretni pokazatelji zbog kojih bi trebalo da se poveća minimalac u ovoj godini. S obzirom na vrednost minimalne potrošačke korpe, kretanja stope zaposlenosti na tržištu rada, stope rasta BDP-a, kretanje potrošačkih cena, produktivnosti i prosečne zarade u Republici, to povećanje bi trebalo da iznosi oko 15%, ukazuju sindikati. Oni su i ranije zahtevali da se minimalna cena rada u 2016. sa 121 dinar poveća na 140. Time bi minimalna zarada iznosila 24.360 dinara i njeno učešće u prosečnoj potrošačkoj korpi iz novembra 2015. godine bi bilo oko 35%. Istovremeno, i ovako povećana minimalna zarada činila bi manje od 70% minimalne potrošačke korpe, koja je u novembru 2015. vredila 34.885 dinara. U organizaciji Centra za kulturu Sirmium Art 24. i 25. februara bit će prikazana dva filma o starim Slovenima. Projekcije će se održati u Art klubu Sirmium Arta, bivši ZKS, u Sremskoj Mitrovici sa početkom u 19 časova, a ulaz je besplatan. Filmovi su dokumentarni, istorijski i etnološki, snimani su u periodu od jula 2009. do maja 2010. godine, a projekcije su omogućene zahvaljujući saradnji Centra za kulturu Sirmium Art sa autorom, režiserom i scenaristom filmova Nikolom Miloševićem. A Kancelarija za mlade opštine Inđija preselila je svoje aktivnosti na novu lokaciju u TQ City-u. Nov prostor, ali stare ideje i ambicije za mladu populaciju Inđije. Sa šetališta ulici Vojvode Stepe, Kancelarija za mlade opštine Inđija preselila se u nov prostor koji nije daleko. U Teku City-u, pored ulaza u garažu, nalazi se novo sedište ove organizacije koje svoje aktivnosti, kako samo ime kaže, usmerava ka mladima i za mlade. Marko Todorović, koordinator, istakao je da se aktivnosti redovno nastavljaju. Moderni, novo opremljeni opštinski prostor je u pitanju. Mi smo se uselili i već smo krenuli sa radom. Ovog prethodnog vikenda smo imali vikend vojerističkog filma koji je pomeren baš zbog selidbe, ali sve je realizovano i mi smo krenuli već sa radom. Mi smo već u februaru imali koncipiran ceo program za ovaj mesec. Sve se vrti uglavnom, veći deo programa se vrti oko tih tematskih filmskih večeri koje mi realizujemo u saradnji sa filmmakerom iz Inđije Nemanjom Ćeranićem u cilju upoznavanja publike sa različitim filmskim žanrovima i proširivanjem opšte kulture generalno. Ovog vikenda nas očekuje serijal tech-noir filmova, dva filma su u pitanju, od 8 časova u petak i subotu. Pored toga imat ćemo niz sitnih manifestacija i okupljanja tokom
radnih dana u Kancelariji za mlade, da ako pozivam sve zainteresovane za uključivanje u različite akcije, da nam se priključe, dođu, porazgovaraju i vidimo kako možemo nešto zajedno da napravimo korisno za sve nas u Inđiji. Mladi su puni ideja i entuzijazma koji treba podržati jer se tako kod njih podstiče kreativnost i volja koja donosi dobre rezultate. Aktivnosti se planiraju napred, pa je Todorović već nagovestio šta ih čeka u martu. U martu nas očekuje predavanje, motivacijno predavanje koje trebalo se održi u februaru, ali usled obaveza predavača morali smo da prebacimo sve to za mart, tako da nas 5. marta očekuje to motivacijno predavanje, tvoj život sada i ovde, očekivanje kuda dalje u karijeri. Imaćemo beat boy radionicu, odnosno radionicu breakdansa, isto u martu. Imaćemo jednu zanimljivu manifestaciju društvenih igara i kartaških igara, ali to nisu standardne kartaške igre u smislu poker, već su to kartaške igre sa nekom pričom. Ljudi koji se bave tim stvarima i zainteresovani su za to znaju o čemu ja pričam. Takođe, pored toga nas očekuje nastavak ovih filmskih projekcija, pošto je to ceo jedan koncept različitih filmskih žanrova. Nadamo se da ćemo imati prostora za jedan koncert u martu, tako da ja mislim da će biti prilično popunjen program za naredni mesec i nadamo se lepom vremenu da bi mogli da realizujemo neke ekološke humanitarne akcije. Za razliku od mnogih u Srbiji, Inđijska omladinska organizacija ima uslove za razvoj svog kreativnog potencijala, koji samo treba da iskoristi i napravi nešto pozitivno za sebe. Prelazimo na vesti iz sporta. Košarkaši Megalexa osvojili su kup Radivoja Koraća prvi put u istoriji pobedom nad Partizanom u velikom finalu u Niškom Čairu posle velikog preokreta u završnici meča. Košarkaši Megalexa savladali su Partizan Nis 85-80 i osvojili prvi trofej u istoriji kup Radivoja Koraća. Do pobede Megu je vodio fenomenalni Nikola Ivanović sa 24 poena MVP finala, a pravu podršku imao je u Danilu Nikoliću i Francuzu Timotiju Luavu. Crno-beli sa trojkama Marinkovića, Murića i Cvetkovića kontrolisali su rezultat tokom većeg dela, ali su se u drugom poluvremenu raspucali Nikolić i Ivanović, te sa po pet trojki srušili velikana za najveći uspeh u istoriji Mege. Partizan je imao šansu da u poslednjim sekundama izbori produžetak nakon što Ivanović neočekivano promašio oba slobodna bacanja, ali je sjajni play Mege stigao da izblokira šut Milutinovića za 3 poena. Kod Partizana istakli su se Jamar Wilson sa 17 poena, Edo Murić i Vanja Marinković sa po 16. Proteklog vikenda nastavljeno je prvenstvo Srbije u futsalu, a ljubitelji ove igre u Sremskoj Mitrovici mogli su da uživaju u još jednoj predstavi koju su im priredili igrači Deusa, i to protiv lidera na tabeli ekipe Kalča iz Niša. Klub malog fudbala Deus Roloplast Mošić iz Sremske Mitrovice nastavio je tamo gde je stao krajem prošle godine. Gotovo tromesečna pauza nije uticala na formu igrača koji su u polusezoni osvojili i Kup Vojvodine. U derbiju 12. kola Prve lige Srbije u hali Pinki demoliran je lider na tabeli, tim Kalča Memorisa iz Niša sa čak 10-1. Igračima Deusa je sve polazilo za nogom, kako u odbrani, tako i u napadu, a prednjačio je reprezentativac Aleksandar Živanović, koji je postigao 3 gola. Santrač i Tomić su dodali po 2 pogotka, a u strelce su se upisali još i Popović, Simić i Novaković. Već na poluvremenu, koje je završeno 4-0 u korist domaćina, bilo je jasno da su Mitrovčani silno motivisani, a preko 600 gledalaca u Pinkiju je posle prvih 20 minuta igre moglo da očekuje spektakl u nastavku koji su i dobili. U drugom delu igre domaćin melje protivnika za sve ubedljiviju prednost koja samo raste do konačnih plus 9. Deus i dalje drži 3. mesto na tabeli, s tim što je smanjio razliku u odnosu na svog rivala iz Niša na samo 2 boda. U sljedećem kolu Mitrovčane očekuje novi derbi protiv Ekonomca u Kragujevcu, koji ima priliku da danas preuzme 1. mesto na tabeli ukoliko pobedi drugi niški tim, Kopernikus. Triumfom na teškom gostovanju sljedećeg vikenda, Deus bi se neočekivano uključio u borbu za titulu šampiona Srbije u futsalu, a što nije nemoguće jer su Mitrovčani u prvom delu sezone na svom parketu bili bolji i ostvarili pobedu nad Ekonomcem 8-4. Vodostaj na Sremskim rekama je u domenu srednje visokih. Sava kod Mitrovice naredna 4 dana će biti u opadanju.
Današnji nivo je 5 metara 46 centimetara. Dunav kod Slankamena je u blagom porastu, nivo iznosi 3 metra 75 centimetara. Kada su u pitanju vremenske prilike, utorak se očekuje umereno do potpuno oblačno i toplo vreme. U severnim i centralnim predelima mestimično sa kišom, vetar slab do umeren, jugozapadni. U utorak se očekuje umereno do potpuno oblačno i toplo. U severnim i centralnim predelima mestimično sa kišom, vetar slab do umeren, jugozapadni. Jutarnja temperatura 11, najviša dnevna 18 stepeni. U sredu oblačno sa kišom, na visokim planinama sa slabim snegom, uz pojačan severozapadni vetar i pad temperature. Posle podne prestanak padavina i delimično razvedravanje, prvo u Vojvodini. U četvrtak uglavnom suvo. Minimalne temperature od 3 do 10 maksimalne, 14 u sredu, 11 stepeni dan kasnije, a u petak još svežije, oko 8 stepeni, i bit će mestimično oblačno, sa kišom na visokim planinama sa snegom, a od nedelje pretežno sunčano i toplije. Biometeorološke prilike za utorak 23. februar imaće relativno nepovoljan uticaj na hronične bolesnike, pa im se preporučuje da primene savete lekara i smanje fizičke napore. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu bolova u kostima i zglobovima, glavobolje i promenljivog raspoloženja. Pojačano pre se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. A sunce nas je danas ogrejalo do maksimalnih 20 stepeni. Iako se za sutra prognoziraju kišni oblaci, večeras će nebo biti vedro i jasno ćemo videti pun mesec. Javno preduzeće Ingas Inđija menja sve merne uređaje u domaćinstvima do 2020. U opštini Ruma raspisan konkurs za javne radove. U okolini Šida zaplenjen duvan. Sindikati traže povećanje minimalca, umesto 121, radni čas bi vredeo 140 dinara. Kancelarija za mlade opštine Inđija u novom prostoru. Košarkaši Megalexa osvojili kup Radivoja Koraća. U utorak umereno, oblačno i toplo, temperatura do 18 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, gledali ste centralnu informativnu emisiju Srem danas na programu radiotelevizije Mega, koju emitujemo svakog radnog dana od 18 časova. Reprizni termini su u 21 čas i 30 minuta istog dana ili sutradan ujutru u 7 časova i 30 minuta. Emisiju možete da slušate na našem radio programu Radio Mega na 89,2 MHz, a termin je 16 časova. Mi vam se zahvaljujemo na pažnji i pozivamo vas da ostanete uz Radio Televiziju Mega.